Dobar dan, želim učenicima 8. razreda osnovne škole. Dobrodošli na čas hemije. Na prethodnom času smo govorili o hemijskim jedinicama i hemijskim reakcijama. Danas ćemo to ponoviti. Za početak ćemo ponoviti definicije hemijskih reakcija i hemijskih jedinica, pa da vidimo šta bi to uopće bile hemijske reakcije. Naučili smo da su hemijske reakcije hemijske promjene pri kojima iz jedne tvari nastaju druge tvari. Također smo rekli da moramo znati razlikovati reaktante i produkte, odnosno da tvari koji međusobno reaguju i pri tome se mijenjaju nazivaju se reaktantima, a da tvari koji nastaju pri hemijskim reakcijama nazivaju se produktima. Pa smo rekli da ti produkti u stvari imaju drugačije osobine i drugačiju građu od reaktanata. Na kraju časa smo također naučili šta su to hemijske jedinice. Hemijske jedinice je skraćeni način prikazivanja hemijskih reakcija. Rekli smo tri faze, odnosno tri koraka koji se trebaju poštovati kada se pišu hemijske jedinice. Idemo i danas ponoviti. Prva faza bi bila pisanje formula, odnosno hemijskih simbola reaktanata i naučili smo da se to piše na lijevoj strani. Druga faza je pisanje hemijskih formula, odnosno hemijskih simbola produkata i naučili smo da se to piše na desnoj strani, a treća faza bi bila izjednačavanje hemijskih jedinica. Sada, kada smo ponovili ove definicije, idemo prijeći na zadatak. Zadatak kaže, ako znaš da je kisik dvovalentan, prikaži jedinicama njegovu reakciju sa natrijem, pa ima napisan hemijski simbol za natrij Na. Što nam je u zagadi rimski broj 1? To je valencija. Znači, nastaće spoj između natrija i kisika u kojem je natrij jednovalentan, a kisik dvovalentan. Iz tog razloga sam vam rekla da ponovite valencije kako bi znali pravilno napisati formulu ovog spoja. To bi bio primjer pod A. U primjeru pod B trebamo napisati hemijsku jedinicu između magnezija, hemijski simbol Mg, i kisika. Stoji nam rimski broj 2, što znači da je magnezij u ovom spoju koji nastaje u hemijskoj reakciji između magnezija i kisika dvovalentan. Primjer C kaže da trebamo napisati hemijsku reakciju, odnosno hemijsku jedinicu između fosfora, pa hemijski simbol veliko slovo P, odnosno P, i kisika, a nastaje spoj u kojem je u stvari fosfor ili tako peterovalentan, jer vidimo da je rimski broj 5 napisan u zagradi pored simbola za fosfor. I preostaje još primjer D. U primjeru pod D trebamo napisati hemijsku jedinicu između kalcija i također kisika, pri čemu u stvari nastaje spoj u kojem je kalcij dvovalentan. Idemo zajedno uraditi ova 4 primjera na tabli. Pa počnimo. Počinjemo od primjera A. U primjeru pod A trebali smo napisati hemijsku reakciju između natrija i kisika, pri čemu nastaje spoj u kojem je natrij jednovalentan. Pa pišemo primjer pod A. Znači, reaktanti, to bi bila prva faza pisanja hemijskih formula i hemijskih simbola reaktanata i naučili smo da se to piše na lijevoj strani. Na natrij plus kisik, naučili smo da se piše u O2 obliku. Reaktanti i produkti se povezuju sa strelicom, a na desnoj strani pišemo produkt, koji će biti produkt između natrija i kisika. Pa natrijev oksid, NaO. Da li smo dobro napisali ovu hemijsku formulu? Idemo provjeriti. Natrij jednovalentan, kisik dvovalentan. Koji smo rekli pravilo za valenciju? Proizvod valencije i broja atoma jednog elementa mora biti jednak proizvodu valencije i broja atoma drugog elementa. Što znači da mi trebamo naći najmanji zajednički sadržalac za 1 i 2. Najmanji zajednički sadržalac za 1 i 2 je 2. Kako ćemo odrediti broj atoma natrija? Pa 2 ćemo podijeliti sa valencijom natrija, sa 1. 2 podijeljeno sa 1 je 2, znači u indeksu natrija trebamo napisati 2 jer je natrij u ovom spoju jednovalentan. Šta je sa kisikom? Kako ćemo odrediti broj atoma kisika? Pa sada ovo 2 dijelimo sa valencijom 2, odnosno 2 podijeljeno sa 2 je 1. Naučili smo da 1 ne pišemo, pa znači da je ova hemijska formula ispravno napisana Na2O gdje je natrij jednovalentan. Završili smo prva dva koraka, pisanje hemijskih formula i simbola reaktanata i produkata.
preostaje nam treća faza, odnosno najtreći korak izjednačavanja hemijskih jednačina. Počet ćemo od kisika. Koliko to atoma kisika ima na lijevoj strani? Ima dva atoma, a na desnoj strani? Na desnoj strani ima samo jedan atom kisika, što znači da trebamo dopisati koeficijent 2 ispred hemijske formule Na2O, kako bi u stvari i na desnoj strani ili tako bilo dva atoma kisika. I završili smo kisik. I na lijevoj i na desnoj strani imamo napisano po dva atoma kisika. Da vidimo šta je sa natrijem. Na desnoj strani koliko ima atoma natrija? Kako ćemo izračunati ukupni broj atoma? Pa pomnožit ćemo koeficijent i indeks. Znači množimo. 2 puta 2 je 4. Na desnoj strani ima napisano 4 atoma natrija, a na lijevoj strani samo 1, što znači da trebamo dopisati koeficijent 4 kako bi, jel tako, i na lijevoj strani bila 4 atoma natrija. I sada i na lijevoj i na desnoj strani ima napisana po 4 atoma natrija i po 2 atoma kisika, što znači da smo pravilno napisali ovu hemijsku jednačinu. To bi bio primjer pod A. Šta smo imali pod primjeru pod B, da se prisjetimo? Trebali smo napisati hemijsku jednačinu reagovanja magnezija i kisika. Znači, sada u ovoj hemijskoj reakciji reaktant je magnezij i kisik. Pišemo u obliku O2. To je prva faza. Završili smo prvu fazu. Povezujemo reaktante i produkte strelicom i pišemo drugu fazu, pisanje hemijskih formula, odnosno hemijskih simbola, produkata. Šta bi u ovom slučaju bio produkt? Magnezijev oksid, MgO. Šta nam je rečeno u zadatku? Da se prisjetimo da magnezij treba biti dvovalentan. Pa da vidimo da li je ova hemijska formula dobro napisana. Magnezij dvovalentan, kisik je skoro uvijek dvovalentan. Što sada trebamo odrediti? Trebamo odrediti najmanji zajednički sadržalac za 2 i 2. Najmanji zajednički sadržalac za 2 i 2 je 2. Pa da bi odredili broj atoma magnezija, mi ćemo ovo 2 podijeliti sa valencijom 2. 2 podijeljeno sa 2 je 1. Znači ne pišemo indeks, indeks 1 se ne piše. Šta je sa kisikom? 2 dijelimo sa valencijom kisika, to je 2. 2 podijeljeno sa 2 je također 1. Znači, ne pišemo ni indeks 1 pored simbola za kisik. Što znači da smo ovu hemijsku formulu dobro napisali. MgO. Idemo sada pristupiti trećoj fazi, odnosno izjednačavanju hemijskih jednačina. Koliko to ima atoma kisika na lijevoj strani? Pa ima, je li tako, 2 atoma kisika. A na desnoj strani? Na desnoj strani samo 1. Što u stvari znači da trebamo dopisati koeficijent 2 kako bi i na desnoj strani bila 2 atoma kisika. I preostaje nam još da izjednačimo magnezij. Na desnoj strani imamo, je li tako, sada 2 atoma magnezija, a na lijevoj strani samo 1, što znači da trebamo dopisati koeficijent 2 ispred simbola za magnezij. Sada i na lijevoj i na desnoj strani imamo napisana po 2 atoma magnezija i po 2 atoma kisika, što znači da smo ovu hemijsku jednačinu pravilno izjednačili. Idemo raditi primjer pod C. U primjeru pod C trebamo napisati hemijsku reakciju između fosfora i kisika, pri čemu nastaje hemijski spoj u kojem je fosfor peterovalentan. Pa pišemo primjer pod C. Znači, reaktant i fosfor plus kisik, to je prva faza. Druga faza, pisanje produkta koji se piše na desnoj strani, nastaje fosfor oksid. U zadatku nam je rečeno da je fosfor peterovalentan, kisik je uvijek dvovalentan. Pravilo kaže da broj atoma, odnosno proizvod broja atoma i valencije jednog elementa mora biti jednak proizvodu broja atoma i valencije drugog elementa. Što znači da ovdje trebamo odrediti najmanji zajednički sadržalac za 5 i 2, to je 10. Pa da bi odredili broj atoma fosfora, mi ovo 10 dijelimo sa valencijom fosfora. Valencija je 5. 10 podijeljeno sa 5 je 2. Znači, u indeksu pišemo 2. Preostaje nam kisik. Kako ćemo to odrediti broj atoma kisika? Sada 10 dijelimo sa valencijom kisika. Valencija je 2. 10
podijeljeno sa 2 je 5. Znači, u indeksu kisika pišemo 5. I sada smo pravilno napisali hemijsku formulu za fosforov oksid, gdje je fosfor petrovalentan, a to je P2O5. Ostaje nam treća faza. Ponovimo, treća faza je izjednačavanje hemijskih jednačina. Odnosno, broj atoma jedne vrste sa lijeve strane mora biti jednak broju atoma te iste vrste sa desne strane. Pa idemo početi. Koliko to ima atoma kisika na desnoj strani? Na desnoj strani, ili tako, imamo 5 atoma. Na lijevoj strani samo 2, što znači da ćemo dopisati koeficijent 5. Idemo se sada provjeriti. Na lijevoj strani koliko ima? Kako ćemo dobiti ukupni broj atoma kisika? 5 puta 2 je 10, a na desnoj strani imamo samo 5. Znači, i na desnoj strani moramo dopisati koeficijent 2 ispred hemijske formule P2O5. Sada i na lijevoj i na desnoj strani ima napisano po 10 atoma kisika. Ostaje nam da izjednačimo fosfor. Koliko to ima atoma fosfora na desnoj strani? Kako ćemo dobiti ukupni broj atoma? Pa množimo koeficijent sa indeksom. Koeficijent 2 puta indeks 2 je 4, a na lijevoj strani ima samo jedan napisan atom fosfora. Znači, moramo dopisati koeficijent 4 ispred simbola za fosfor. Sada i na lijevoj i na desnoj strani ima napisano po 4 atoma fosfora i po 10 atoma kisika, što znači da smo pravilno izjednačili ovu hemijsku jednačinu. Za danas nam je ostao još da uradimo primjer pod D. U primjeru pod D smo trebali napisati hemijsku reakciju između kalcija i kisika, pri čemu nastaje hemijski spoj gdje je kalcij dvovalentan. Znači, reaktant kalcij, kisik, pišemo u O2 obliku. Na desnoj strani pišemo produkt, to je na druga faza, pri čemu nastaje kalcijev oksid. Šta nam je još rečeno u zadatku? Da je kalcij dvovalentan, kisik je uvijek dvovalentan. Da vidimo da li je ovo dobro napisana hemijska formula. Najmanji zajednički sadržavac za 2 i 2 je 2. Pa da bi odredili broj atoma kalcija, sada 2, dijelimo sa valencijom kalcija, to je 2. 2 podijeljeno sa 2 je 1. Rekli smo da indeks 1 ne pišemo, znači ostaje samo simbol Ca. Šta je sa kisikom? 2 dijelimo sa valencijom kisika. 2 podijeljeno sa 2 je 1. Znači, ostaje samo simbol napisan za kisik. Odnosno, ova hemijska formula CaO je dobro napisana. I preostaje nam još, ili tako, da izjednačimo i ovu hemijsku jednačinu. Koliko to ima atoma kisika na lijevoj strani? Ima napisana 2 atoma kisika, a na desnoj strani samo 1. Šta to znači? To znači da moramo napisati koeficijent 2 ispred hemijske formule za kalcijev oksid. Sada i na lijevoj i na desnoj strani ima napisana po 2 atoma kisika. I preostaje nam još da izjednačimo atome kalcija. Na desnoj strani ima, je li tako, 2 atoma kalcija. Sada smo dopisali ovaj koeficijent 2, pa ima 2. Koliko na lijevoj strani? Na lijevoj strani samo 1, što znači trebamo dopisati koeficijent 2 kako bi u stvari i na lijevoj strani kao i na desnoj bilo 2 atoma kalcija. S ovim smo izjednačili hemijsku jednačinu jer i na lijevoj i na desnoj strani ima po 2 atoma kalcija i po 2 atoma kisika. Ovo bi bio kraj ovoga zadatka. Nadam se da vam je ovo bilo jasno jer naredni čas učimo novu lekciju koja je povezana sa ovom. Pa vas molim da provježbate i vi sami nekoliko primjera. To bi bilo sve za danas. Vidimo se naredni čas.